prošli mjesec sam bila u Beogradu. Prvi put nisam isključila mobile data opciju. Račun koji je došao je bio nešto malo veći od mog uobičajenog računa, skoro neprimjetna razlika. Stvarno sam se obradovala jer je super da više ne moram razmišljati o tome da li je mobile data na on ili off dok putujemo u zemlje regiona. Bilo bi sjajno kad bi imali istu stvari u zemljama Evropske unije. Prošle godine sam izgubio 2 sata putujući kroz Severnu Makedoniju da bih uštedeo 20 evra. Isto tako se radujemo ukidanju roaminga kao što smo se nekada radovali ukidanju vize. Kurisha me ushtrimja shtetit pola me familjarët e mi, por kur u ktheva në Tiranë pashë që fatura ishte shumë e lartë, kjo më bëri të mendoj nëse do ta marr herë tjetër roaming. Presoj që këto tarifat ulen. Mislim da je sjajna inicijativa to što ćemo uskoro biti u prilici da roaming više ne bude prepreka kada stignemo negdje u inostranstvo I izbjegnemo da sjavimo mamama da smo stigli na destinaciju. Пред неколку години бев на екзит фестивалот во Нови Сад и покрај прекрасното искуство имав едно многу лошо, поради тоа што немаше Wi-Fi, моравме да користиме телефоните за комуникација и за наоѓање. И кога се вратив во Скопје, сметката за телефон ми беше преголема и дури беше поголема од целата цена на картата за фестивалот и за сите додатни трошоци. Besoj që qytetarët e Ballkanit Perëndimor synojnë që të kenë një ndërlidhje apo konektivitet më të mirë, duhet gëzojnë drejtën e roaming free.